Ekonomac je trijumfom u Obrenovcu osvojio četvrti trofej u takmičenju za kup u svojoj klubskoj istoriji. Kragujevački tim je do novog uspeha nosio Igor, koji je bio najzapaženiji pojedinac finalnog meča. On je branioca trofeja u vođstvo doveo posle snažnog šuta Rajčevića, ubacivši loptu u mrežu iz neposredne blizine. Matijević je u 7. minutu povisio na 2:0, da bi potom Sadović uspeo da postigne gol za Novi Pazar. U 16. minutu viđena su dva pogotka. Najpre je Matijević bio strelac za 3:1, da bi, koliko u sledećoj akciji, Sadović ponovo bio precizan za 3:2, rezultat sa kojim se otišlo na odmor. Vrlo brzo u nastavku meča, ponovo je neumoljiv bio Igor, za koga u redovima Novog Pazara nisu imali rešenja. Brazilac je u 26. minutu povisio vođstvo na 5:2 i već tada se je mogao naslutiti pobednik. Svaku i eventualnu nedoumicu u smislu konačnog ishoda otklonio je Pršić, a do kraja meča Stupljan je poslao loptu pod samu prečku da ublaži poraz svog tima i za konačnih Ekonomac Novi Pazar 6:3. Mislim da smo opravdali očekivanja ove publike i ovih ljudi. Hvala im puno što su došli, podržali nas i ostvarili smo svoj cilj, uzeli smo kup, idemo dalje, čeka nas play-off i da odbranimo titulu. Mnogo lepo final, čestitam za nas, za čempioni, čestitam za Novi Pazar, dobro utakmi se oni, jako igraju, tako treba. Trener Ekonomca Predrag Rajić istakao je da je prikazana igra oba tima bila dostojna finala kupa. Jedna i druga ekipa su pokazali dopadljivu igru, Novi Pazar je bio dosta agresivniji od nas, na početku se nismo snašli, posle smo malo dali smo gol što nas je podigao i posle smo, kako bih rekao, rešili rutinski to. Čestitam Novom Pazaru na fer i korektnoj borbi, pokazali su da danas da su ozbiljna jedna ekipa i mislim svi ovi koji su došli ljudi da su uživali u jednoj veoma, veoma dobroj predstavi futsala. Sezona se za Kragujevački klub nastavlja mečevima u doigravanju za titulu prvaka. Kao najbolje plasirani tim na kraju ligaškog dela, Ekonomac je u polufinalu igrati sa boljim iz dvomeča između Fona i Internacionala, u nastojenjima da osvoji sveukupno 10. a 9. uzastopnu titulu prvaka. Naše ambicije su poznate, još pre prvenstva smo krenuli sa tim ciljem da naravno završimo naše prvenstvo, osvojimo kup i da odigramo Ligu šampiona najbolje što smo mogli. I mi smo pre svega zadovoljni kako smo odigrali Ligu šampiona, a prvenstvo onako kako se očekuje od Ekonomca. Prvu utakmicu u play-offu Ekonomac će odigrati u periodu između 18. i 20. maja u gostima, a revanš će uslediti 7 dana kasnije u hali Jezero.